Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivog, samilosnog. Znači, prva tema jeste da nije dovoljno čovjeku da prizna samo Allaha Dželešanuhu kao vrhovnog tvorca i ove stvari, da Allah Dželešanuhu, da mu to ništa ne vrijedi dok šta? Dok to ne pretvori u ibadet. Samo Allaha Dželešanuhu. Zato i govorimo ovo definicija, samo je ovo ovih tačaka koje su došle. Znači, evo sad sam ja sve to, te četiri teme, spojio u dvije rečenice. Znači, šta je tevhid, da samo Allahu Dželešanuhu robuješ, to jest činiš ibadet, nikome više, i taj ibadet ne može se priznati da čovjek samo Allahu Dželešanuhu prizna kao vrhovnog tvorca, kao onaj koji daje rizik, kao onaj koji uživljava mrtve, i da to ne ulazi u sam tevhid. Da je to dio, jedan dio priznavanja Allaha Dželešanuhu, međutim, ako mu čovjek ne pokrene se taj tevhid u njegovom srcu ili u njegovom tijelu, da čini samo Allaha Dželešanuhu ibadet, od onoga što je priznao nema ništa. I sljedeća stvar, što znači šehadet? Da su mušici Mekke shvatili šta je šehadet, zato ga nisu htjeli izgovoriti. Znači, nije im potrebno da sad gavi bi haqin ili bi gajl haq. Oni su robovali, znali su da je Allah Dželešanuhu i htjeli su Allah Dželešanuhu, ko je Allah, šta je Allah, i htjeli su da Allah Dželešanuhu pripišu ono što Allah Dželešanuhu nije sam sebe prepisao. Evo ovo vam je važno, sad ova rečenica. Znači, nisu htjeli da priznaju ono što je Allah Dželešanuhu preko poslanika sallallahu alejhi ve sellem poslao, to jest da samo Allah Dželešanuhu moraš pripisati ono što je on sam sebi pripisao, ili što je onaj koji je došao, koga je Allah Dželešanuhu poslao, pripisao, to i ostalo ništa više. Bilo od ibadeta, bilo od ostalih stvari, to je svoj dao. I onda ovaj četvrti, znači, koliko je fadl tevhida, da onaj koji čini i učini Allah Dželešanuhu širku, bilo kojem ibadetu, taj je propao i na dunjalku i na ahiretu, pogotovo što kažemo inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah Dželešanuhu neće oprostiti da mu se širk čini, a oprostit će sve ostalo kome on hoće, subhanahu wa ta'ala. I onda, koliko je fadl tevhida, da to je počast vjernika na dunjalku i na ahiretu, da ga to čuva od širka, da mu to daje džennet, da kad sad spozna tevhid, istinski strah ga plata od širka i čežnja za džennetom. I mnogo je fadlova još koji nisu spomenuti, ali samo da napomenimo nekoliko njih.